Dobro veče, poštovani gledatelji. Vrijeme je za novo izdanje informativne emisije Hronika Sana. Slijedi najava. Memorijalnom akademijom i polaganjem cvijeća na turbe u Fajtovcima danas je u Sanskom mostu obilježena 20. godišnjica od smrti generala Mehmeda Alagića, legendarnog komandanta i prvog posljeratnog načelnika općine Sanski most. Obilježavanju je prisustvovala generalova porodica, brojni saborci i prijatelji, delegacije Unsko-sanskog kantona i općina Ključ, Cazin i Travnik, predstavnici općine Sanski most, zvanice iz političkog, vjerskog i javnog života, te brojni građani. Prije same akademije delegacije su posjetile suprugu generala Zisku Alagić u njenom stanu, te su tom prilikom kroz razgovor evocirane brojne uspomene iz prošlosti na generala Mehmeda Alagića. Memorijalnom akademijom, koja je održana u prostoru gradskog kina, potom su oživljene uspomene na biografiju i ratni put generala, njegove zasluge u odbrani od agresora i oslobađanju okupiranih dijelova zemlje, a istaknut je i generalov doprinos u posljeratnoj obnovi i oporavku Sanskog mosta. O vojničkom geniju generala Mehmeda Alagića, ratnog komandanta 3. i 7. korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine, njegovim zaslugama u očuvanju slobodne teritorije u Srednjoj Bosni, legendarnim ratnim pobjedama i uspjesima na brojnim ratištima širom zemlje, govorio je brigadir u penziji i nosilac najvišeg ratnog odlikovanja Zlatni Ljiljan, Senad Kljajić, koji je ujedno i predsjednik organizacionog odbora ovogodišnjeg obilježavanja. Možete samo zamisliti u operaciji Kupres, evo, sve one borbena dejstva što je radio, general je na neki način imao viziju da Hrvatsko vijeće odbrane, do kojim je dotad bio u sukobu, prije svega, znači, spasio je Srednju Bosnu odlukama i kad je ušlo se u sukob sa HVO-om, a kasnije je dao im priliku da se oni vrate, da se to povjerenje postepeno gradi, iako on nije bio baš toliko njima da se vjeruje, pa im je dao priliku da oni uđu u Kupres kako bi kasnije mogao računati na određene aktivnosti. Znači, tada je on razmišljao i konstantno je razmišljao o krajini spajanju sa 5. korpusom. Svako onaj ko je ušao kod njega u kancelariju iza njegovih leđa je vidio vodopad Blihe i to je sigurno čuo priču gdje on mora doći. To ga je vodilo konstantno. I zamislite, malo smo prije pa kaže Keno, svi smo mi u Srednjoj Bosni postali krajišnici. Nisu krajišnici bili samo 7. korpus. I borci Srednje Bosne su uključili se u 7. korpus i postali su na neki način krajišnici upravo da podrže i da budu sa generalom. I on je to vidio kao komandant korpusa, uključio je sve u oslobađanje krajine. Operacija Vlašić. Sigurno da svi vojnici, njegovi saborci, i svi oni koji su to vrijeme i poslije čuli i pričali o toj operaciji, a što smo imali priliku i vidjeti sinoć u ovom dokumentarnom filmu, je jedna od najtežih operacija koju je Armija Republike Bosne i Hercegovine izvela. U izuzetno teškim vremenskim uslovima, general je uspio pripremiti vojnike, komande, jedinice za izvođenje tako složene operacije, i budite sigurni da je operacija Vlašić prekretnica rata u Bosni i Hercegovini. To je upravo bila tačka odakle su jedinice Armije Republike Bosne i Hercegovine počele polako da stasaju u izvode oslobodilačke operacije domovine Bosne. Memorijalnoj akademiji prisustvovao je i Kenan Dautović, brigadni general u penziji, ratni saborac generala Alagića te aktuelni načelnik grada Travnika. Uspomene i sjećanja na generala Mehmeda Alagića je nužno i potrebno, jer narod koji se na ovakav način ne sjeća svojih velikana ne može računati na svijetlu budućnost, istakao je Dautović. Mehmeda Alagića treba uz svu ovu historiju koju smo slušali, u stvari treba pamtiti i vezati za budućnost, jer narod je veliki onoliko koliko je u stanju da izrodi Mehmeda.
Ovaj Mehmed je imao tri osobine po kojem ću ga ja pamtiti. Prva i najvažnija jeste da je bio lider, a osobina lidera, odnosno dvije ključne osobine lidera su da ima viziju i da ima one koji će ga pratiti. On je imao oboje u sebi. Druga stvar koju je on ponio iz bivše države, iz bivše vojske, jeste menadžerska sposobnost. Ali samo je talenat onaj koji može to da sastavi u jednu smislenu priču koja daje rezultate. I vi možete imati i dobrog, nema puno, ali i dobrog lidera i dobrog menadžera. Ali jednu stvar ako nema, ovo ostaje mrtvo slovo na papiru, a to je hrabrost. To je ono što je on ponio iz svojih fajtovaca, iz svoje krajiške krvi koju je izvukao, što mu je usađeno, a to je da donosi teške odluke, hrabre odluke u pravo vrijeme. Da nam uzori budu takvi ljudi. Oni koji su na čijem ćemo se vrelu znanja i iskustva mi napajati i ove mlađe generacije koje moramo pratiti, moramo razmišljati, jer narod koji, to ste čuli milion puta, ali zaista je tako, narod koji neće slaviti ovakve ljude, taj narod je osuđen na nestanak. Mehmed Alagić je čovjek koji vrijedi svakim danom koji je prošao. Ja svjedočim ovdje pred vama da ga svaki dan sve više cijenim, iako sam sa njim proveo 2 godine vrlo, vrlo intenzivno. Danas ga više volim i više cijenim nego što sam to radio tada. Pozivam nas sve da takve ljude, da njegujemo, da gajimo sjećanje na njih, jer bez toga nećemo moći dalje. Načelnik općine Sanski most Faris Hasanbegović naglasio je kako su, pored blistavog ratnog puta koji je obilježen veličanstvenim pobjedama, nemjerljive zasluge generala Alagića u obnovi i izgradnji grada te prihvatanju ogromnog broja izbjeglica u prvim poslijeratnim godinama. Veličina generala Alagića, kako je istakao, jeste i u tome što su ga poštovali i uvažavali i neprijatelji protiv kojih je ratovao. Sanski most je u svog generala bio u ratu. Znači, ljudi koji ovdje sjede su nosili pušku, penjali se po Vlašću, oslobađali, znači, zajedno Sanski most i Bosnu i Hercegovinu u svog generala. Sanski most je svog generala dočekivao i kad se vraćao iz Haga. Isto ljudi, naši građani Sanskog mosta, mi smo ga dočekivali, čekali, nadali se i slavili njegov povratak. Njegov dolazak, jer smo smatrali, nismo mogli da prihvatimo da on prolazi kroz to, kroz što je prolazio. Sanski most, evo 20 godina danas, kasnije, obilježava smrt rahmetli generala, kako ja ne znam u Bosni i Hercegovini da se obilježava jedan general. Za mene je najupečatljivija stvar koja, kad se spomene ime Mehmeda Alagića, je ona kada on sa 2-3 džipa odlazi u centar HVO-a, u gradu kome je, znači, je bilo nezamislivo da uđe uopšte jedan džip koji nosi tablice Armije Republike Bosne i Hercegovine, koji nosi Ljiljane na sebi. Dolazi tamo sam sa par vojnika. Znači, to je dojučerašnji vojni neprijatelj. Bez ikakve posebne pratnje, bez jedne brigade, bez ičega. Ulazi, staje i pred njim salutiraju, znači, pripadnici HVO-a. Znate koja je to veličina i hrabrost? Koliko morate vjerovati samo u jednu stvar, da ste vi u stvari njima nedodirivi. Vas čuva samo jedan jedini, Bog, Allah Dželšanhu. Stojite pred njima, oni vam salutiraju. I vi ste tu došli da njima date ruku, ono što jeste Bosna i Hercegovina, i kažete, evo, mi možemo uzeti Kupres, mi smo vojno jaki, ali mi smo spremni da vam prepustimo, ovo je naša država, da zajedno u njoj živimo i da je zajedno pravimo. To je rahmetli general Alagić. Znači, onaj koji je pravio savez sa svim narodima u Bosni i Hercegovini, jer je znao da takva jedino može opstati. I to je ona poruka koja odavde iz Sanskog može i treba da ode. A mi u Sanskom mostu moramo naći snage da jedni u druge kad gledamo i gledamo sa ljubavlju, a ne bilo kakvim različitostima, stavovima, nekakvim pogrešnim, oprečnim i tako dalje. I to je ona poruka s kojom ću ja ovo završiti današnje obraćanje. Iskreno se nadam da će naša djeca
više cijeniti rahmetli generala od nas samo, kao što je i naš general rekao. Svakim danom što se više bude proučavao njegov život, vidjet ćemo da imamo razlog više da je naš general na prvom mjestu kad je u pitanju historije Sanskog mosta. U povodu obilježavanja godišnjice smrti generala Mehmeda Alagića, organizacioni odbor svake godine raspisuje konkurs za najbolje literarne i likovne radove među učenicima ovdašnjih osnovnih škola na temu Lik i djelo generala Alagića. Kada su u pitanju likovni radovi, organizacioni odbor je za najuspješniji likovni rad proglasio rad Hene Kurbegović iz osnovne škole Vrhpolje, a u konkurenciji literarnih radova prvo mjesto pripalo je Ajni Avdić, učenici osnovne škole 5. oktobar, koja je i pročitala svoj rad. Također, u sklopu Akademije sjećanja na generala Mehmeda Alagića nastupio je i mješoviti hor Harmonija. Nakon održane akademije upriličena je i posjeta turbetu generala Mehmeda Alagića u Fajtovcima, gdje je polaganjem cvijeća i učenjem fatihe te uz vjerski program odata počast legendarnom komandantu. U prisustvu članova porodice, predstavnika boračkih organizacija te brojnih delegacija sa općinskog i kantonalnog nivoa, zatim delegacija iz više bosansko-hercegovačkih općina, ličnosti iz političkog, vjerskog i javnog života, brojnih ratnih saboraca i prijatelja generala, kao i velikog broja građana, još jednom je na dostojanstven način odata dužna počast heroju odbrambeno-oslobodilačkog rata koji je dao nemjerljiv doprinos u oslobađanju okupiranih teritorija, ali i posljeratnoj izgradnji Sanskog mosta. Nakon polaganja cvijeća i učenja fatihe, u Fajtovačkoj džamiji koja nosi njegovo ime, proučen je tevhid. U sklopu obilježavanja 20 godina od smrti generala Mehmeda Alagića, sinoć je u prostoru gradskog kina prikazan i dokumentarni film pod nazivom Na krovu svijeta Alagić. Interesovanje za film je bilo ogromno, pa je prostor gradskog kina bio premali da primi sve zainteresovane. Treba istaći kako se radi o filmu snimljenom u koprodukciji Udruženja Reakcija i Federalne televizije. Film je sniman na brojnim lokacijama, pa između ostalog i na području Sanskog mosta, a već je imao svoju premijeru. Ovaj dokumentarni film podsjeća na veličanstvene akcije oslobođenja od 1993. do 1995. godine, te predstavlja nevjerovatnu ličnost generala Mehmeda Alagića, komandanta 3. a kasnije i 7. korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine. Njegova hrabrost i patriotizam doprinijeli su pobjedi u zahtjevnoj operaciji oslobođenja Vlašića, jednoj od najimpresivnijih pobjeda armije. Uz veličanstvene akcije oslobođenja Srednje Bosne i Krajine, operacija Vlašić bila je među najzahtjevnijim, te je promijenila dotadašnji tok rata. Film od zaborava nastoji sačuvati akciju izvedenu po dubokom snijegu i velikim minusima, u kojoj je Armija Republike Bosne i Hercegovine nad ljudskim naporima uspjela osloboditi Vlašić, koji je bio pod kontrolom vojske Republike Srpske. Ta velika pobjeda postala je predmetom stručnih analiza na svjetskim vojnim akademijama. Svjedoci tih događaja u filmu pričaju gotovo nevjerovatne priče o preživljavanju i pobjedi. Ovaj film doprinos je kulturi sjećanja i afirmaciji borbe Armije Republike Bosne i Hercegovine na čelu s generalom Alagićem, a poslije projekcije filma prisutni su velikim aplauzom nagradili producentsku ekipu koja je također prisustvovala prikazivanju. Pored ovog filma, Sanjani će biti u prilici pogledati i drugi dokumentarac o generalu Alagiću, čiji je autor Avdo Huseinović, pod nazivom Zagonetka Alagić. Ovaj film bit će prikazan također u gradskom kinu u subotu 11. marta u 19. sati. Sutra se obilježava 8. mart, Međunarodni dan žena.
Prodaja cvijeća za ovaj praznik već je počela u našem gradu, a na nekoliko lokacija u Prijedorskoj ulici prodavači su danas postavljali štandove na kojima se pored cvijeća mogu pronaći i različiti pokloni namijenjeni pripadnicama ljepšeg spola. Iako je 8. mart sutra, 8-martovsko raspoloženje zahvatilo je većinu gradova, pa tako i Sanski most, gdje su na nekoliko mjesta u gradu postavljeni štandovi na kojima je izloženo cvijeće i razni prigodni pokloni. Raznobojno i mirisno cvijeće izmamio je veliki broj građana na ulice koji su koristili martovsko sunce za ugodnu šetnju i kupovinu poklona za predstojeći praznik. Prodavači ističu da su cijene kao i ponudu cvijeća prilagodili svačijem džepu, a cijene su ostale iste kao i prošle godine. Među prodavačima i ove godine je Mujesira Alibašić koja je izložila raznovrstan asortiman cvijeća od kojeg je većina uzgojena u vlastitom aranžmanu. Za one koji se odluče da svoje ljepše polovine, majke i ostale žene za 8. mart obraduju cvijećem, ruže i karamfili koje se inače najviše prodaju su najjeftiniji, dok su aranžirani buketi nešto skuplji. Za jednim od štandova zatekli smo i poznatu sansku cvjećarku Hidajtu Terzić koja je i ove godine kupcima ponudila više od 20 vrsta različitog ukrasnog cvijeća. Inače, kako kaže, tokom cijele zime ovdašnji cvjećari su u svojim plastenicima vrijedno radili na uzgoju i pripremi cvijeća za 8. mart. Na nekoliko štandova za prodaju 8-martovskih poklona, pored cvijeća, prodavci nude i nakit, ukrasne kutije, ručne radove, plišane igračke i druge poklone za pripadnice ljepšeg pola. Dodajmo na kraju da će u našem gradu već tradicionalno povodom ovog praznika u nekoliko ugostiteljskih objekata biti organizovane 8-martovske proslave i druženja žena. U našu redakciju je pristiglo saopštenje Udruženja Srce za Šapu povodom inicijative da se ispita stanje pasa koji su tokom 2022. odveženi u azilu u Prnjavoru. Saopštenje u nastavku prenosimo u cijelosti. Poštovani, kao što znate, tokom 2022. godine 133 psa s područja općine Sanski most je odveženo u azilu u Prnjavoru. Potpisnici ovog ugovora su bili zanatsko-trgovinska radnja Java, higijeničarski servis za napuštene životinje i javno preduzeće veterinarska stanica Sanski most. Niko ne zna ko, kako i koliko dugo će vršiti monitoring odveženih pasa, u kakvim uslovima borave, niti da li su i dalje u životu. Putem sredstava javnog informisanja saznali smo da se ovih dana planira potpisivanje novog ugovora za odvoz pasa u Prnjavor. Napominjemo da sklonište Java ima ograničene kapacitete, da su tu pored pasa iz Prnjavora već smješteni psi iz drugih općina RS-a, a sada još iz općina Sanski most i Ključ. Imajući u vidu veliki broj pasa koji se već godinama u kontinuitetu odvozi u Prnjavor, samo od sebe se nameće pitanje u kojoj mjeri sklonište Java može osigurati uslove propisane zakonom o zaštiti i dobrobiti životinja i pratećim pravilnikom. Ono što nas posebno zabrinjava jeste opravdana sumnja da su ove akcije zapravo samo način da se zaobiđe BiH zakon o zaštiti i dobrobiti životinja koji zabranjuju eutanaziju. Naime, prema istoimenom entitetskom zakonu koji se primjenjuje u RS-u, eutanazija je dozvoljena nakon isteka 30 dana boravka u skloništu. Napominjemo da je vrijednost ugovora za 130 pasa iz prošle godine iznosila 19.500 km, što znači da je zanatska radnja Java dobila 150 km po psu za njegov transport i cjeloživotno zbrinjavanje. Uzimajući u obzir troškove hrane za pse, radnika i druge operativne troškove jednog skloništa, ovaj iznos je dovoljan za maksimalno 3 mjeseca smještaja za jednog psa. Postavlja se pitanje zašto bi sklonište Java pristalo na takve uslove ako nema namjeru da eutanizira pse dovežene iz Sanskog mosta. Mi kao zaštitari životinje imamo dužnost reagovati i stati na stranu životinja koje su nemoćne i prepuštene na brigu čovjeku.
Najiskrenije bismo željeli da je 133 psa koji su prošle godine odvedeni za Prnjavor živo i da im je dobro, ali to ne znamo. Zato smo pokrenuli inicijativu kroz koju oni kojima je stalo do tih životinja mogu potpisati dopis namijenjen direktoru veterinarske stanice Sanski most u kojem se traži stopiranje novog ugovora dok se dobije kredibilna informacija o stanju odveženih pasa. Potpisani dopisi će biti uručeni načelniku općine i direktoru veterinarske stanice Sanski most na sastanku koji će se održati u četvrtak 9. marta u 13 sati, navodi se u saopćenju. Članovi kickboksing kluba Galaja iz Sanskog mosta nastavili su sa serijom odličnih nastupa na velikim takmičenjima, a mogu se pohvaliti da imaju 4 nova kantonalna prvaka te 5 viceprvaka Unsko-sanskog kantona. Mladi sanski kickbokseri novi uspjeh su ostvarili na kickboks prvenstvu OSK, čiji je domaćin bio klub borilačkih sportova Ljutoč iz Orašca. Nastupilo je 190 takmičara iz 10 klubova, oni su se 16 puta penjali na pobjedničko postolje, osvojivši 4 zlatne, 5 srebrnih i 7 bronzanih medalja. Zlatnim medaljama su se okitili Omar Hotić, Faris Miđan, Faruk Amirić i Haris Talić. Srebrne medalje su osvojili Mensu Razić, Anis Miđan, Šejla Keranović, Džejla Keranović i Mirsad Kutić, dok su bronzane medalje osvojili Enver Miđan, Ajnur Hođić, Mensu Razić, Faruk Amerić, Elvedin Pršić, Anida Heljezović i Leila Sinanović. Trener Husein Ćiro Bećirević ističe da je više nego zadovoljan nastupom svojih takmičara jer je konkurencija bila izuzetno jaka. Kako kaže, vrijedno su trenirali i zaslužili su ovaj uspjeh. Mladi takmičari Galaje nemaju vremena za odmor i već kreću sa pripremama za nastup na državnom prvenstvu u disciplinama light contact i low kick koje će se u narednu subotu održati u Zenici. U narednim minutama informativne emisije Hronika Sana pogledajte i vremensku prognozu. Danas je u Sanskom mostu bilo mjestimice oblačno vrijeme. Vjetar slab do umjerene jačine južnog i jugozapadnog smjera. Jutarnja temperatura zraka iznosila je 4, najviša dnevna 14 stepeni Celzijusa. U našem gradu sutra će biti umjereno do pretežno oblačno vrijeme, povremeno sa slabom kišom. Vjetar slab do umjerene jačine južnog smjera. Jutarnja temperatura 3, dnevna do 14 stepeni. Na području cijele zemlje i dalje će preovladavati razmjerno nepovoljne biometeorološke prilike. Meteoropati će osjećati pojačan umor i biti slabije raspoloženi. Moguća i povećana osjetljivost na bolove, posebno na mjestima ranih ozljeda. Uz takve vremenske prilike, hroničnim bolesnicima savjetujemo izbjegavanje suvišnih napora i redovito uzimanje terapije. Poštovani gledatelji, pratili ste još jedno izdanje informativne emisije Hronika Sana. Učinite to i sutra u 18 sati i 30 minuta. Do gledanja.